Danas je u Velikoj sali Skupštine opštine Gornji Milanovac prvih 100 poljoprivrednih proizvođača potpisalo ugovor sa opštinom Gornji Milanovac. Za prvi konkurs isplaćena su sredstva u iznosu od 10 miliona 100.000 dinara, a poljoprivrednici su novac uglavnom uložili u mehanizaciju. Od skora sam počeo se bavim malo poljoprivredom, zemlju tu da obrađujem. Radim i u firmi, ali hoću malo i kući to da zemlju tu više obrađujem. Dobio sam tarup od povraćaj od opštine, znači to dosta, nova mašina. Znači, ne znači, znači nama svima. To je kao kad najići se vozilom negdje, neki klizav teren, najići nekoj pogura i mi smo izašli. Svaka pomoć je dobro došla. Pa kupio sam neku poljoprivrednu mašinu. Uzao sam tanjirač u prošloj godini, pa ovo je iz prošloj godine. Stočnu hranu, što smo ovo dobijamo za junicu, sredstvo, tako da nam je svaki dinar dragocen. Predsednik Kovačević ovom prilikom naglasio da je opština Gornji Milanovac s pravom može da se pohvali sa sredstvima koje izdvaja za poljoprivredu. Veličina naše opštine, broj stanovnika, svakako da na ovaj broj stanovnika da preko 60 miliona dinara direktnih subvencija poljoprivrednim proizvođačima je nešto što može opština, sa čim može opština Gornji Milanovac da se pohvali. U ovo turbulentno vreme ono što je najbitnije jeste da sad pomognemo poljoprivredne proizvođače i pred setvu i pred sve ono što im predstoji poljoprivredni, šta im predstoji sve od poljoprivrednih radova kako bi oni mogli da se na adekvatan način pripreme. On je podsjetio da od kako je otvorena Kancelarija za poljoprivredu 2016. godine, da su sva obećanja ispunjena, između ostalog i uvećanje budžeta za poljoprivredu za 10%. I ono što je bitno jeste napomenuti da su zastupljene sve grane poljoprivredne proizvodnje, da su poljoprivredna gazdinstva mogli da računaju na sve mere koje su i do sada bile i da su iznosi subvencija od 50 do 60% na iznose bez PDV-a. U narednim danima ćemo također isplatiti preostala sredstva svih podnetih zahteva, a u maju mesecu ćemo raspisati konkurs, tako da će za tekuću godinu poljoprivredni proizvođači moći da računaju na sredstva iz budžeta opštine Gornji Milanovac, koje ove godine iznosi 66 miliona. Iz Kancelarije za poljoprivredu podsjećaju da poljoprivredni proizvođači sa područja Gornjeg Milanovca mogu da računaju na njihovu tehničku podršku i da im se mogu obratiti za sve vrste informacija.